Usvojen godišnji program zaštite uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta u Rumiji. Prva izložba poljoprivredne mehanizacije domaćih proizvođača u Sremskoj Mitrovici. Pune ruke posla za pazovačke vatrogasce. Drugi krug male mature od ponedeljka. U Čortanovcima se 27. avgusta otvara budistički manastir. Sve spremno za prvo kolo opštinske fudbalske lige Ruma i Rig. Nakon paklenih vrućina, od nedelje ledeni preokret, maksimalna temperatura 22 stepena. Održana je nova sednica Skupštine opštine Ruma za svega nekoliko dana. Kao i prošli put, odbornike nije čekao obiman dnevni red, pošto su se na njemu našle tri tačke. Godišnji program zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta, kao i programi rada Zavičajnog muzeja i biblioteke za 2018. godinu. Odbornici Skupštine opštine Ruma usvojili su godišnji program zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta opštine Ruma za 2017. godinu. Godišnji program nije usvojen u roku koji je istekao 31. marta iz objektivnih razloga, uslovljen s provođenjem postupka restitucije, nakon čega je veliki deo državnog zemljišta vraćen bivšim vlasnicima. Stoga je i usvajanje programa prolongirano za avgust. Načelnik opštinske uprave Dušan Ljubišić je istakao da opština Ruma ubira značajne prihode od davanja u zakup državnog poljoprivrednog zemljišta, ali i da se ta sredstva vraćaju poljoprivrednicima. Sredstva od zakupa opet se usmeravaju u poljoprivredu i ulažu u uređenje atarskih puteva, navodnjavanja i subvencionisanja poljoprivrednih kredita. To su samo neki od načina kojima lokalna samouprava izlazi u susret poljoprivrednicima i trudi se da im da podsticaj u proizvodnji. Od ovogodišnje licitacije opština Ruma bi trebalo da prihoduje 28 miliona dinara. Sa prenetim sredstvima iz prošle godine i zemljištem koje je izdato u višegodišnji zakup, ukupna cifra bi trebalo da dostigne oko 130 miliona dinara. Na zasedanju su usvojeni i program rada i poslovanja Zavičajnog muzeja Ruma za 2018. godinu, kao i program rada za narednu godinu Gradske biblioteke Atanasije Stojković. U Staropazovačkoj opštini u odnosu na prethodne godine ovo je povećan broj intervencija. Od ukupno 976 požara u Sremu, u prvoj polovini godine čak 134 gašenja bilo je u naseljima opštine. Neispravne električne instalacije, konstantno priključeni punjači za telefone, kvarcne peći pored kreveta i fotelja, uključen šporet, opušak od cigarete koji završi na jastuku ili ćebetu samo su neki od situacije koje mogu izazvati požar. U Sremskoj Mitrovici 2. i 3. septembra održat će se prva izložba poljoprivredne mehanizacije domaćih proizvođača. Otvaranje izložbe poljoprivredne mehanizacije bit će organizovano u subotu 2. septembra od 11 časova na platou preko puta hipodroma u Sremskoj Mitrovici. Otvaranju izložbe će prisustvovati ministarka pravde Nela Kuburović, gradonačelnik Sremske Mitrovice Vladimir Sanader, a izložbu će zvanično otvoriti ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Branislav Nedimović. Na izložbi će se predstaviti više desetina proizvođača poljoprivredne mehanizacije, a cilj organizovanja ove postavke jeste udruživanje domaćih proizvođača i jačanje nastupa na tržištu, kao i podizanje konkurentnosti. Posetioci će moći da pogledaju i isprobaju mašine, razgovaraju sa proizvođačima, a očekuju se i značajni popusti i zanimljive ponude. Izložba domaće poljomehanizacije je uvod u organizovanje sajma poljoprivrede koji se planira u skorije vreme na istoj lokaciji. Organizatori domaćini je Dubrava, privredna jedinica za industrijsku proizvodnju kazneno-popravnog zavoda Sremska Mitrovica, uz podršku Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, grada Sremska Mitrovica i Agencije za ruralni razvoj grada Sremska Mitrovica. Mali maturanti koji u junu nisu mogli da polože završni ispit novu šansu imaće u drugom krugu od 21. do 23. avgusta. Preliminarni rezultati testa biće objavljeni 24. a konačni 26. avgusta, nakon čega će uslediti treći krug upisa u srednje škole.
a Kulturno-umetničko društvo Soko iz Inđije ugostit će 35 članova folklornih grupa iz Italije. Domaćini će goste koji će 5 dana boraviti u Inđiji upoznati sa kolegama iz Novog Sada, Pećinaca, ali i drugih društava i planirani su obilasci fruškogorskih manastira. Zajednički koncert je u utorak u 19. sati u Kulturnom centru, kojem će prethoditi defile i performans u centru Inđije. Prvi budistički manastir u Srbiji biće otvoren 27. avgusta u Čortanovcima. Kako navode iz društva Srednji put koje otvara manastir sa budističkim centrom u Čortanovcima, monasi neće biti u Srbiji samo povremeno, već će tu stalno boraviti. A Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici u subotu će obeležiti praznik preobraženja gospodnjeg koji se u pravoslavlju ubraja u 12 velikih Hristovih praznika koji je posvećen sećanju na događaj Hristovog preobraženja na gori Tavor. U crkvi Svetog Georgija u Inđiji praznična liturgija sa osvećenjem grožđa i pričestom počeće u 9 časova. Praznik preobraženja gospodnjeg slavi se na istoku od 7. veka. Zapadna crkva unela ga je u svoj kalendar tek 1457. godine i to u slavu pobede hrišćanske vojske nad Turcima kod Beograda. Naime, još Janoš Hjunadi, kod nas zvani Sibinjanin Janko, mađarski velikaš, zajedno sa Franjevcem Ivanom Kapistranom sprečio je sa vojskom prodor Turaka na sever. Obojica su kratko nakon pobede preminuli, prvi u Zemunu, drugi u Iloku. Preobraženje pada uvek u vreme gospodinskog posta. Zato je praznična trpeza obogaćena vinom i ribom. Danas se na kraju svete liturgije osvećuje grožđe. Također se ono deli na groblju za pokoj duša mrtvih. Taj praznik je u pravoslavlju poznat i kao letnje bogojavljanje. Svaki praznik i njegovi običaji vezani su i za godišnje doba. Zato se u narodu obično kaže da od preobraženja uglavnom više nema velikih vrućina i da se preobražava voda, vazduh i zemlja, pa tako se veruje da od preobraženja nema više kupanja u rekama, jezerima i morima. Neke porodice danas slave krsnu slavu. Ima brojnih hramova posvećenih ovom prazniku kao i manastira, kao što je preobraženje u Ovčaru. Jedan od najupečatljivijih opisa praznovanja nalazimo kod Jakova Ignjatovića, koji dočarava proslavu u slavnoj Sent Andreji. I danas se Srbi u Mađarskoj na ovaj praznik masovno okupljaju. U sportskom bloku najavljujemo novu fudbalsku sezonu u opštinskoj ligi Ruma i Rig, plivački maraton u Sremskoj Mitrovici, a bit će reći i o rukometu. Održana je konferencija klubova koji se takmiče u opštinskoj fudbalskoj ligi Ruma i Rig. Taj skup je protekao uz domaćinstvo Jedinstva u Platičevu. Ligu će sačinjavati 12 klubova koji će se kroz 22 kola boriti za plasman u međuopštinsku ligu Srema. Takmičenje počinje 27. avgusta. Jesenji deo lige će se završiti utakmicama 11. kola koje su na programu 5. novembra. Sve utakmice se igraju nedeljom. U prostorijama Rukometnog saveza Vojvodine održana je redovna sednica Upravnog odbora Prve regionalne lige Sever, na kojoj je razmatrana pristigla dokumentacija za izdavanje dozvole za sezonu 2017-2018, a potom su klubovima koji ispunjavaju uslove izdate dozvole za sezonu. Klubovi koji su ispunili sve članove pravilnika i dobili dozvolu za predstojeće takmičenje su Apatin, Crvena zvezda, Srem, Sremska Mitrovica, Hercegovina, Mladost, Lavovi, Mladost, TSK, Sivac 69, Dolovo i Banatski Karlovac u konkurenciji muškaraca, kao i Železničar Inđija, Mokrin, Laki, Srem, Sloven Ruma i Deronje u konkurenciji žena. Klubovi koji nisu dobili dozvolu za sezonu su ŽSK, Jabuka, Spartak, Mladost, Ravangrad, Jadran i Radnički. U nedelju 20. avgusta sa početkom u 10 časova na gradskoj plaži u Sremskoj Mitrovici održat će se 24. plivački maraton. Organizator je plivački i vaterpolo klub Srem uz podršku Gradske uprave za sport, kulturu i omladinu i Saveza za daljinsko maratonsko plivanje Republike Srbije. Ovaj maraton održava se u okviru Kupa Srbije. Na maratonu mogu da učestvuju plivači oba pola od najmlađeg uzrasta pa sve do veterana. Takmičari će se nadmetati u disciplinama 50 metara duž obale plaže za decu do 10 godina,
300 metara duž obale plaže za decu do 10 godina i za uzrast od 10 do 80 godina 2000 metara. Posle dve uzastopne sedmice paklenih vrućine i ukupno 4 tropska talasa sledi dugotrajno osveženje i preokret vremena. Najteže će biti meteoropatama, te se savetuje oprez. U subotu pretežno sunčano i veoma toplo. Jutarnja temperatura 22, maksimalna 36 stepeni. Uveče na severozapadu na oblačenje koje će se tokom noći proširiti na celu zemlju. U nedelju zahlađenje s kišom, pljuskovima i grmljavinom uz umeren do jak severozapadni veter. Tokom celog dana oblačno i kišovito. Temperatura u padu za 10 i više stepeni, maksimalna 25. U ponedeljak pretežno oblačno i još svežije, minimalna 15, maksimalna 22 stepena. Na severozapadu prestanak padavina, a u ostalim krajevima povremeno kiša. Utorak još ponegde na istoku i jugu Srbije uz promenjivu oblačnost, kiše i kratkotrajni pljuskovi. Od srede razvedravanje, pretežno sunčano, uz porast temperature. Za vikend svim hronično obolelim i osetljivim osobama se savetuje naročita opreznost usled očekivanih biometeoroloških prilika. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu nervoze, malaksalosti i glavobolje. Preporučuje se izbjegavanje boravka na otvorenom u najtoplijem delu dana, primjena adekvatne zaštite od UV zračenja kao i smanjenje fizičkih napora. U saobraćaju je neophodan dodatan oprez. Usvojen godišnji program zaštite uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta u Rumiji. Prva izložba poljoprivredne mehanizacije domaćih proizvođača u Sremskoj Mitrovici. Pune ruke posla za pazovačke vatrogasce. Drugi krug male mature od ponedeljka. U Čortanovcima se 27. avgusta otvara budistički manastir. Sve spremno za prvo kolo opštinske fudbalske lige Ruma i Rig. Nakon paklenih vrućina, od nedelje ledeni preokret, maksimalna temperatura 22 stepena. 18.8.2017. Bio je ovo Srem danas, u petak na programu radio televizije Mega iz Inđije. Prijatne dane, vikenda vam želimo.